Dobroveče, uvaženi gledaoci, dobrodošli u žurnal. Našu centralnu informativnu emisiju počinjemo sljedećim vijestima. Prva analizira pregovore lidera parlamentarne većine sa premijerom Zdravkom Krivokapićem. Nazire li se rješenje krizi vlasti? Zbog smrti 19-godišnje Šejle Bakije građani i dalje protestuju. Žrtvama poručili da ne ćute i da ne trpe nasilje. Vladu da analizira propuste nadležnih. 13 porodica sa Zabjela mora da se iseli iz domova. Prva provjerava ko će im pomoći i šta dalje. Crnogorske rukometašice protiv Sjeverne Makedonije na startu EHF Eurokupa. U petak kiša do 20 stepeni. Vlada će biti rekonstruisana do godišnjice formiranja, uvjereni su analitičari. Kako smatra novinar Marko Vešović, URA će popustiti jer joj nije u interesu da blokira pregovore i rad vlade. Najvažnije je, kako ističe, da institucije sistema profunkcionišu jer građani dosta očekuju. Smatra da bi za funkcionalniju vladu bilo bolje da ima 18 umjesto 16 resora. Za one koji pomno analiziraju politička dešavanja u zemlji i dobro su upoznati sa aktuelnim političkim prilikama, jučerašnji neuspjeli dogovor parlamentarne većine i premijera nije ništa neočekivano, poručuje politički novinar Marko Vešović. Vjerujem da je ovo samo toliko puta viđen način političkog pregovaranja u Crnoj Gori ko prati politička zbivanja ovdje, naviko je već na ovakve stvari godinama unazad, tako da zaista sam siguran da do prve godišnjice vlade, dakle do početka decembra, imat ćemo politički dogovor na nivou vladajuće koalicije i premijera o rekonstrukciji vlade. Vešović je uvjeren da građanski pokret URA nema ambiciju da blokira pregovore, te da će na kraju popustiti. Podsjetimo, iz URA su nakon jučerašnjeg sastanka parlamentarne većine i premijera poručili da ostaju pri stavu da je za Crnu Goru najbolje rješenje nestranačka vlada, te da je potrebna analiza dosadašnjeg rada vlade kako bi se pristupilo rekonstrukciji. Ja nemam nikakvu dilemu da bi ta analiza pokazala da je rekonstrukcija više nego neophodna. To je prvo što pada oči. A drugo, vjerujem da iza ovakvih pokretanja inicijativa koje stoje u političkom djelovanju građanskog pokreta URA, stoji pokušaj da se zaštite kadrovi te političke grupacije koji su sada u vladi. Vešović poručuje da je opravdano što Demokratski front očekuje značajan broj resora u novoj rekonstruisanoj vladi, ali da se to mora sprovesti uz poštovanje sporazuma koji su potpisali lideri tri pobjedničke koalicije. Građani imaju velika očekivanja od vlade i zato svi politički akteri treba da ostave lične interese po strani i odgovorno pristupe rješavanju političke krize, poručuje Vešović. Nisam siguran da bi neka blokada njenog rada, inicijativa za skraćenje mandata ili bilo što tome slično pomogla bilo čijem političkom rejtingu u Crnoj Gori. Ova vlast, ja vjerujem da je to želje većinskog dijela birača u Crnoj Gori, treba da ostane do kraja njenog mandata, dakle do 2024. godine, i mislim da ko se bude eventualno usprotivio takvoj jednoj namjeri kroz pokretanje inicijative za skraćenje mandata ovoj vladi i skupštinskoj većini, taj će sigurno biti kažnjen na izborima koji bi eventualno slijedili, jer zaista vjerujem da ovoj vladi treba dati i prostora i vremena da pokaže što zna. Vešović također smatra da bi 18 umjesto predloženih 16 resora vladu učinilo funkcionalnijom i pomoglo joj da lakše prebrodi politički, institucionalni i ekonomski teret koji Crna Gora nosi. Građanski pokret URA pozvao je demokrate da pokažu sporazum URA i Demokratskog fronta u vezi sa formiranjem tužilačkog savjeta ukoliko ga imaju. Oni su tako reagovali na izjavu generalnog sekretara te partije Borisa Bogdanovića, koji je kazao da se tužilački savjet može formirati za nekoliko dana, ali da je problem što sporazum DF-a i URA predviđa stranački savjet. Iz URA poručuju da problem nije ta partija, već to što DF i demokrate ne mogu da se dogovore u vezi sa jednim kandidatom, pa ih pozivaju da to učine i odblokiraju proces.
Pola miliona eura dobit će policajci koji su bili na dužnosti uoči i tokom ustoličenja mitropolita Crnogorsko-Primorskog Joanikija na Cetinju. To je jedna od odluka vlade sa današnje sjednice. Novac će obezbijediti iz tekuće budžetske rezerve. Plan je da se pomoćnicima direktora isplati nagrada u visini od 2, a starješinama organizacionih jedinica u visini 1 osnovne mjesečne zarade. Iz vlade su saopštili da će svi policajci koji su bili operativno angažovani na Cetinju dobiti 200 eura, a u ostalim jedinicama širom zemlje 100. Zbog ubistva 19-godišnje Šejle Bakije i danas protesti, građani i članovi nevladinih organizacija koje se bore protiv nasilja pozivaju vladu da sazove hitnu sjednicu na kojoj će analizirati propuste nadležnih institucija u ovom slučaju. Okupljeni pozivaju i na utvrđivanje odgovornosti svih službenika u lancu zaštite od nasilja koji su napravili propuste u slučaju. Šejlin život nemoguće je vratiti, ali je cilj da se slični propusti u buduće ne dogode. Nikola Đurović. Ubistvo Šejle Bakije uznemirilo je crnogorsku javnost. Mnogobrojni NVO aktivisti reagovali su zbog, kako navode, propusta državnih organa u slučaju Šejle Bakije, jer tvrde nadležni nisu ozbiljno shvatili prijetnje koje je tragično nastradala dobijala od svog nevjenčanog supruga Ilira Đokaja, koji se sumnječi za njeno ubistvo. Kad su oči širom trebale biti otvorene u Šejline molbe za pomoć, vaše oči su bile zatvorene. Zašto institucije nisu reagovale na njene molbe? Tražimo hitnu sjednicu vlade kojom će predsjedavati potpredsjednik vlade za bezbjednost, na kojoj će učesnici biti rukovodioci MUP-a, tužilaštva, Vrhovnog suda, na kojoj će analizirati se propusti zbog ubistva mlade Šejle. Iz NVO Sistem su pozvali sve žrtve da se ne plaše, nego istupe i prijave svaki oblik i vid nasilja, a odgovorne u državnom aparatu da preispitaju adekvatnost zakona i da li se oni na pravi način tumače. Na skupu je bila i Maja Ričević ispred Centra za ženska prava, koja je poručila da je ovaj slučaj dokazao kako je potrebna hitna intervencija u vidu potpune promjene sudske, tužilačke i policijske prakse. Nemamo žene koje samo trpe nasilje, nego imamo situaciju da ih zapravo i država diskriminiše kroz ovakvo postupanje. Mi smo, da kažem iskreno, zapanjeni saopštenjem prije svega osnovnog državnog tužilaštva, a sada, nažalost, i višeg državnog tužilaštva koje tvrdi da je sve bilo zakonito. Podršku porodici nastradale Šejle Bakije pružili su okupljeni građani, koji su, kako kažu, zgroženi postupanjem državnih organa u ovom slučaju. Da dokažemo nadležnim institucijama da su propustili mnoge slučajeve koji se, nažalost, pišu u crnoj hronici i da ne dozvolimo više nikad ovakvi slučaj da se dogodi. Ovo je zaista odrađeno na jedan monstruozan način. I pitam se da li imaju savjesti oni koji su pustili takav slučaj da ide ovim tokom. Tužilaštvo više mora da preuzme odgovornost za svoje nepostupanje. U ovom slučaju je Šejli trebala adekvatna krivično-pravna zaštita. Putem video snimka okupljenima se obratio Igor Jurić, otac tragično nastradale djevojčice Tijene Jurić i osnivač istoimene fondacije, koja se u susjednoj Srbiji izborila za doživotnu kaznu za počinioce nasilja nad djecom. Hajde svi da se udružimo, i vi u Crnoj Gori, mi ovdje u Srbiji i u drugim zemljama, da kažemo, e sada je dosta, mi želimo da menjamo stvari u svojim zemljama, u svom okruženju i mi to možemo da uradimo. Zato, hajde odlučite se, uradite nešto ne samo za Šejlu, uradite za svoju decu, upravo da se Šejla i tragedija koja se desila porodici Bojake Bakija više nikada ne ponovi. Okupljeni građani poručuju da ovdje neće stati. Nastavit će sa protestima ukoliko se ne utvrdi odgovornost onih koji su svojim nepostupanjem doveli do tragedije. Nikola Đurović, Prva televizija. Sedmoro ljudi umrlo je od posljedica koronavirusa. Najmlađi pacijent imao je 53 godine, najstariji 86. Laboratorije Instituta za javno zdravlje i druge u zemlji otkrile su još 444 novopozitivna slučaja. Najviše u Podgorici, Nikšiću, Pljevljima i Herceg Novom. Crna Gora je od početka pandemije izgubila 1972 stanovnika. Broj aktivnih slučajeva u zemlji sada je 5644.
nakon što je zemljište u ulici 4. jula u podgoričkom naselju Zabjelo postalo privatno, stanari koji žive u 13 objekata obaviješteni su da se u narednih mjesec moraju iseliti iz svojih domova jer su predviđeni za rušenje. Egzistencijalno pitanje je ugroženo 53 ljudi, među kojima su bolesna lica i djeca. Naša Žana Janković danas je posjetila ovo naselje i razgovarala sa mještanima. Ovo je katastrofa. Ja mislim, ovo mi je smrt. Ovo mi je smrt. Slavica je već godinama nepokretna i u barakama živi sa mužem, djecom i četvoro unučića. Ako se kuće sruše, oni nemaju gdje. Mnogo je teško. Ođe se naviklo, pola života sam ođe stavila. Ođe sam djecu podigla. Odavde sam i školu završili. Ne mogu da shvatim da me neko makne odavde, da odem neće drugo. A ne znam gdje. Već ođe sam 36 godina. Niko došao nikad nije da nam nešto rekne. Prije 7 dana stanarima 13 objekata rečeno je da se iz svojih domova uskoro moraju iseliti. Nikakva dodatna objašnjenja nisu dobili, pa je sada svaki njihov dan obojen strepnjom. Pa tako su nastupili sa tim kao ovo je kupljeno, ovo je privatni posjed, ovo je, ja ne znam, nikad niko nije dolazio da kaže, da popiše stanovništvo, da vidi koliko porodica tu živi, od kad živi, zašto tu živi. Mi smo građani, nismo životinje, eto za te životinje pa se uslovi prave, a ne za ljude. Tu sam se školovao, tu sam podigao, tu su sve moje uspomene. Kako si ti primio vesti da bi ovo uskoro moglo biti srušeno? A primio sam je kako sam morao jer stvarno niko nije nudio nikakvo rješenje. Spominju se neke socijalne pomoći od 50 do 100 eura, mi to stvarno ne tražimo, nego oni od nas prave socijalne slučajeve, mi samo tražimo da se to rješenje trajno riješi. Da je veoma nelagodan i neprijatan osjećaj kada znate da sve što ste radili, što ste zaradili u toku svog života, i moj otac znači i on ovdje živi. Znači sve to što je stečeno i što je zarađeno, sve će da ode znači, u jednom trenutku. Pojedini ovde žive i preko 40 godina, a sve što su imali ulagali su upravo u kuće kako bi imali bar osnovne uslove za život. Kako kažu, od nadležnih im se niko nije obratio, ali očekuju da neće dozvoliti da završe na ulici. Nije laka situacija. Došli su sa rešenjima za mjesec dana da se iselimo, da će oni doći da nas isele, da upotrijebe silu, sa bravarima, da nam izbače stvari. Do kraja ovoga mjeseca, tako su nam rekli. To je za 21. vijek, to nije humano, to ne može niko da zamisli. Mi nećemo dozvoliti da bilo ko dođe da nas iseljava dok nas se ne riši stambeno pitanje trajno i da ćemo, ako treba, svojim životima i tijelima braniti svoj dom. Niti manje ulice, niti više muka. Preko 50 ljudi strepi da li će ove jeseni izgubiti svoj krov nad glavom. Da li će nadležni reagovati i pomoći ovim ljudima, vidjet ćemo za 20 dana. Stanje u šumama Crne Gore je alarmantno, tvrde mještani pojedinih područja na sjeveru. Šume se eksploatišu mimo koncesionih ugovora, a slaba kontrola i izostanak kažnjavanja domaću privredu i ekologiju ozbiljno narušava. Ovo su samo neki od zaključaka koji su se čuli tokom današnje online konferencije na temu stanja u šumama, koje su prisustvovali predstavnici vladinog i nevladinog sektora nadležnih institucija. Iz organizacije KOD, koja je istraživala stanje na terenu, kažu da je krajnje vrijeme da se mijenja postojeća manjkava regulativa i preduzmu konkretni koraci. Iz nadležnih institucija saglasni da zakonska rješenja nisu najbolja, ali kažu nema ko da ih mijenja. Ivana Boljević. Usluge koje jedna šumama bogata država dobija, osim pitke vode, zaštite zemljišta, velikog broja životinskih vrsta, su i veliki ekonomski potencijal poput različitih vidova turizma, prerađivačke industrije. U našoj zemlji sav taj potencijal je neiskorišćen, a sa druge strane zloupotreba, nelegalna i nesavjesna sječa uzimaju maha. Istraživačka organizacija KOD loše primjere podijelila je danas na online konferenciji u kojoj su učestvovali mještani, predstavnici nadležnih institucija i nevladinog sektora.
koncesionari, to jest firme kojima je država ustupila šume na sječu, sjeku šume po njihovom nahođenju, odnosno onako kako njima odgovara, i iz tog razloga imamo da najbolja stabla, najljepša stabla se posjeku, a štetna, bolesna stabla ostaju u šumama. Ovo je tek prvi u nizu problema koji uzrokuje, kako su u kodu nazvali, invazija koncesionara. Drvoprerađivači na lokalnom nivou, koji su držali veliki broj malih preduzeća koja su proizvodila finalne proizvode, ostaju bez sirovine, kaže Iković. Gubi se, kaže, potreba za zapošljavanjem lokalnog stanovništva. Mještani, najviše sjevera, žale se na maćehinski odnos države godinama. Za koncesionare ne važe pravila, kažu, a za mještane drva nema. Mještani, podstaknuti ovom lošom politikom, dolaze u situaciju bukvalno da fizički brane prostor na kojem žive, i iz tog razloga imamo sve češće lokalne proteste. Nažalost, institucije im ne izlaze u susret, inspekcija izlazi na teren, konstatuje problem, ali ništa ne preduzima. Iz državnih institucija koje se bave gazdovanjem šumama i nadzorom kažu da su svjesni svih problema, da rade u okviru mogućnosti i po zakonu, ali da zakonska rješenja nisu dobra, da ih treba mijenjati, no sada nema ko. Ono što je zaključak današnje konferencije jeste da je neophodno, prijeko potrebno zapravo, krenuti u izmjenu zakona, ukinuti koncesioni sistem i razmotriti još jedan put mogućnost koja je po nama prijeko neophodna, a to je uvođenje zabrane sječe u svim šumama koje su izdate na sječu koncesionarima. Formiranje državnog preduzeća koje bi se bavilo sječom šuma, izvođenjem i konačno prodajom drveta interesentima podstaklo bi razvoj drvoprerade, smatraju u kodu. Dodaju da je Crna Gora samo u prošloj godini uvezla 50 miliona eura namještaja, a izvezla svega oko 1,5 milijuna eura, što je, smatraju, dovoljan podatak o slabo iskorištenom potencijalu kojim se loše gazduje. Obilježava se Svjetski dan dostojanstvenog rada. Iz Ministarstva ekonomskog razvoja navode da su posvećeni postizanju dostojanstvenog rada te da planiraju više aktivnosti čiji je cilj zapošljavanje mladih i žena, uspostavljanje balansa između privatnog i poslovnog života zaposlenih muškaraca i žena. Dostojanstven rad, ali prvenstveno dostojanstven život građana, ultimativni je cilj vlade, poručuje i ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić. On je na Twitteru podsjetio da će država povećati minimalnu zaradu na 450 eura, te da se odriče prihoda u korist rasta privrede. Pripadnici specijalnog policijskog odjeljenja uhapsili su jutros Nena Kaluđerovića zbog nedavnih dešavanja na Cetinju kada je ustoličen mitropolit Joanikije. Sumnja se da je Kaluđerović učestvovao u nemirima 5. septembra. Zbog toga su građani na sat blokirali put kod kružnog toka u prijestonici, a onda se uputili ka osnovnom državnom tužilaštvu. Čućemo i ostale vijesti. Parlament je vrhovni forum predstavnika građana i predstavlja instituciju koja je prvo pozvana da usvaja i oblikuje ekološke politike koje će sprovoditi vlada. To je poručio predsjednik Skupštine Aleksa Bečić na sastanku predsjednika parlamenata malih evropskih država u okviru sesije Uloga parlamenta u savremenim ekološkim izazovima. On je podsjetio da je novo skupštinsko rukovodstvo pristupilo adaptaciji centralne zgrade Skupštine. Navodi kako parlament planira da nabavi vozila na električni pogon i time potpuno zamijeni vozila na benzin i dizel. Također poručuje kako će pratiti savremene ekološke trendove, čemu, kako navodi, u prilog ide projekat e-parlament. Predsjednik Milo Đukanović poručio je kako čvrsto vjeruje da će vojska Crne Gore nastaviti da vrši ustavnu funkciju u skladu sa zakonom i partnerskim obavezama iz članstva u NATO, te da neće, kako kaže, podleći sve izraženijim pritiscima u cilju njene zloupotrebe u dnevno-političke svrhe. Đukanović je to kazao u čestitki povodom 7. oktobra Dana vojske. Obaveza je države da, kako navodi, ispunjava zadatke koji proizilaze iz članstva u NATO s jasnim planom da i prije 2024. dostignemo 2% izdvajanja za odbranu, kao i 20% ukupnog budžeta odbrane za modernizaciju vojske. Dan vojske obilježen je i u Baru u znak sjećanja na bitku u Tuđemilima.
Administrativni odbor predložio je Milana Marovića za člana Državne izborne komisije. To je bio zahtjev kluba poslanika Demokratski front Pokret za promjene, nakon što je na to mjesto ostavku podnio Dražen Medojević. Upućen je i javni poziv nevladinim organizacijama za imenovanje jednog člana Savjeta Agencije za elektronske medije. Rok za prijavu je 45 dana. U Privrednoj komori održana je sjednica odbora trgovine. Privrednici kažu imaju konkretne probleme i apeluju na nadležne da ih riješe. Poručuju da se suočavaju sa najvećom stopom nezaposlenosti, a da sa druge strane nikad više nije bilo oglasa putem kojih se traži nova radna snaga. Pitaju nadležne i šta će sa radnicima trgovinskih objekata koji ne žele da se vakcinišu, a moraju da rade. Iz Ministarstva ekonomskog razvoja napominju da je tijesna saradnja između vlade i poslodavaca važna kako bi probleme rješavali na vrijeme. Mi smo definitivno stali uskraćeni na osnovna pitanja koja smo postavili u dijelu konkretnog realnog života. Šta radimo? Radnik je ispred objekta, ne može da uđe. Nije vakcinisano, nema potvrdu, mi imamo problem statusa toga radnika, da li da ga platimo, ne platimo, šta se dešava. Konkretno imamo konkretan problem i konkretan upit prema vama, šta je status tih radnika, da li ulazimo u radne sporove sa njima, da li ne ulazimo, vi ste u obavezi kao državni organ da nam odgovorite u dijelu osnovnog upita i tumačenja šta radimo. Okolnosti koje nam donosi pandemija, negdje zbog efikasnosti i brzine koju zahtijevaju realizacije mjera, je negdje dešava se da se ispusti pojedini segment. I prosto je nekako nemoguće očekivati da bilo kakav segment bude, odnosno da mjere budu zadovoljavajuće za sve. Ostanite uz Prvu, u žurnalu obrađujemo i sljedeće teme. Zemljotres u Pakistanu, najmanje 20 mrtvih. Nesreća na sjeveru Indije, vozač pokušao da izbjegne krdo stoke na putu. Ljubav ljudi, slogan je 9. Montenegro Pride-a koji je zakazan za 16. oktobar. Nestvarno zakucavanje sa krova dvorane. Najmanje 12 ljudi je poginulo, a više od 30 je povrijeđeno u sudaru autobusa i kamiona na sjeveru Indije, saopštila je lokalna policija. Do sudara je došlo pošto je vozač autobusa skrenuo naglo da bi izbjegao krdo stoke na putu. U trenutku nesreće u autobusu je bilo 60 ljudi. Više od 110.000 ljudi godišnje pogine u saobraćajnim nesrećama u Indiji, mahom zbog nepoštovanja propisa i loših puteva. Vijesti sa međunarodne scene priprema naš Aleksandar Babić. Najmanje 20 osoba poginulo je, među kojima najviše žene i djece, u zemljotresu jačine 5,7 jedinica Richtera koji je pogodio južnu pakistansku pokrajinu Beludžistan. Oko 300 ljudi je povrijeđeno, zemljotres se dogodio oko 3 ujutro, dok su ljudi još spavali, saopštila je Pakistanska uprava za upravljanje katastrofama. Epicentar je 100 km južno od grada Kueta, na dubini od oko 20 km. Kancelar Austrije Sebastian Kurz negirao je da je učinio bilo šta nezakonito i najavio da će ostati na čelu vlade nakon što su tužioci objavili da je pod istragom zbog moguće korupcije. Međutim, stranka Zeleni i koalicioni partner Kurzove Austrijske narodne stranke saopštila je da su navodi tužilaštva ostavili užasan utisak i otvorili pitanje kancelarove sposobnosti da upravlja zemljom. Podsjetimo, austrijsko tužilaštvo saopštilo je da je pokrenulo istragu protiv kancelara i još 9 osoba zbog sumnje na podmićivanje. Premijer Australije Scott Morrison izjavio je danas da digitalne platforme poput Facebooka treba da snose odgovornost za uvredljive komentare koje korisnici objavljuju anonimno. Morrison je društvene medije opisao kao palatu kukavica, navodeći da platforme treba da obavežu korisnike na potvrdu identiteta ili da preuzmu krivicu za njihove nasilne poruke. Ljubav ljudi, slogan je 9. Montenegro Pride-a koji će biti 16. oktobra. Organizatori kažu da je otvoren za sve koji šire ljubav i imaju dobre namjere. Okupljanje je planirano za 15 sati ispred spomenika kralju Nikoli. Aleksandar Babić.
Slogan 9. Montenegro Prajda, ljubav ljudi, odabran je jer predstavlja najveći čin otpora i borbu za ljudska prava, poručuje jedan od organizatora Nikola Ilić. U tom prostoru koji vojimo našim bojama, vječita inspiracija nam je ljubav. A sada i tema 9. Montenegro Prajda. U znaku ljubavi pozivamo sve one koje nikakav postojeći trenutak ne može poništiti ni uznemiriti na Pride 16. oktobra u Podgorici. Naš poziv je otvoren za sve one koji će šireći ljubav i dobre namjere šetati sa nama nezastrašenim mržnjom kao najvećim neprijateljem ljudskosti. Početak primjene zakona o životnom partnerstvu lica istog pola kao i prva istopolna vjenčanja korak su naprijed, dodaju Miloš Knežević i Marija Jovanović iz organizacionog odbora. Ipak velikih izazova i tekako ima. Želimo da Pride dožive svi, a ne samo kvir zajednica. Želimo da poruke podrške ne budu deklarativne. Ne želimo aplauze pukim pozivima na toleranciju i poštovanje ljudskih prava, na tvrdnje da je različitost okej. Mi znamo da smo okej, znamo da je zajednica kojoj pripadamo okej i znamo da su različitosti okej. Pozivamo na jednakost u sudskoj zaštiti i pravdu u slučajevima nasilja nad LGBTQ osobama, a suočeni sa jezivim poricanjem odgovornosti u slučajevima nasilja nad ženama, zahtijevamo da nadležne institucije prepoznaju nedostatke sistema koji... prepoznaju nedostatke sistema i preispitaju neadekvatnu praksu koja je prije samo nekoliko dana još jednu mladu ženu koštala života. Okupljanje pred šetnju planirano je za 15 sati ispred spomenika kralju Nikoli. Učesnici će nakon toga prošetati bulevarom Svetog Petra Cetinskog, ulicom Stanka Dragojevića i ulicom Slobode. Nakon povorke ponosa organizovat će, kažu, i kvir žurku. Aleksandar Babić, Prva televizija.